Pjesme u noći, 18. lipnja. Budete li voljni i poslušni, blagovat ćete dobra zemaljska. Izaija 1, redak 19. Komentar. Bog je za naše učenje pripremio izvjesne lekcije samosvladavanja, dovođenja sebe dobrovoljno u potpunu poslušnost Bogu. S obzirom da ćemo s vremenom biti njegovi predstavnici i tada provoditi poslušnost Božjim zahtjevima od strane svijeta. Općenito je prihvaćeno načelo da nitko nije osposobljen vladati drugima ako se osobno nije naučio poslušnosti. Naš gospodin Isus uz cijenu patnje naučio što znači poslušnost. On se je hitro i potpuno podložio Bogu. Ovaj se Kristov duh treba očitovati i razviti u nama, da bismo tako bili spremni za buduće djelo božanskog Krista, djelo milenijskog doba. Ponovno čitamo tekst. Budete li voljni i poslušni, blagovat ćete dobra zemaljska. Izaija 1, redak 19. Himna koju večera spjevamo je pod rednim brojem 4. Pobjednički, ja kažem sad, moj cilj.